Telo ubijene Srpkinje Suzane S. 36 nađene sinoć u stanu Beču gde živjela sa svojim suprugom N. S. 44 i sedmogodišnjim sinom, preneli su austrijski mediji. Suzana je navodno poreklom iz Trstenika. Nakon što je u sredu u stanu Beču u 11 opštini Simering pronađeno telo 36-godišnjakinje, uhapšen njen suprug zbog sumnje da je odgovoran za njenu smrt. Međutim, ovaj 42-godišnji muškarac ubrzo je pušten zbog nedostatka dokaza, ali je dalje sumnjičen. Sud je naložio obdukciju kako bi se utvrdio tačan uzrok smrti, saopštila je policija. Istraga se nastavlja. Uzrok smrti žene ostao je još uvek nejasan.